Slaviša Ćulom, star, 36 godina, iz Banja Luke, ubijen je 15. maja u Sačekuši sa više hitaca iz automatskog oružja nedaleko od svoje kuće u naselju Dragočaj. Ćulom, koji je pre samo mjesec dana izašao iz zatvora, ubijen je u crnom golfu na putu koji vodi prema njegovoj kući. On se kretao ka svojoj kući, inače taj deo puta je okružen sa visokim drvećem, pa niko nije video sam čin ubistva, ali prema nekoj pretpostavci, ubice koje su bile na motoru, presrele su njegov auto i sa dva rafala izrešetale Ćuluma. On je ostao na mjestu mrtav. Vrlo brzo policija je objavila sliku ubica koji se kreću na motoru. Slaviša Ćulom, žestoki momak iz Banja Luke, izašao iz zatvora pre mjesec dana. Ćulom je zajedno sa Dejanom Ćajićem 2011. godine osuđen na ukupno 7,5 godina zatvora zbog pokušaja ubistva sugrađanina Jovana Jošila. U vatrenom obračunu u aprilu 2010. godine kod benzinske pumpe Parma Trend u naselju Lazarevo u Banja Luci. Policija je nakon pokušaja ubistva mjesecima tragala za njim. Uhapšen je tek početkom juna 2010. godine, nakon što je više puta uspio da pobegne policiji. Za Ćulom se tragalo od 24. aprila 2010. godine, kada je u banjalučkom naselju Rakovačke bare ubijen njegov brat Nedeljko. Ćulom se teretio da je te noći pokušao da ubije Jošila, koji se sumnjiči za ubistvo njegovog brata. Ovaj obračun, kako tvrde u policiji, bio je nastavak ranijeg sukoba iz februara iste godine, a glavni akteri su bili Slaviša Ćulom i Siniša Šakić. Njih dvojice su okarakterisani kao vođe zaraćenih gradskih bandi koje se terete za čitav niz krivičnih dela. Iste godine Ćulomu je počelo suđenje za pokušaj ubistva Jošila. U septembru 2010. godine učesnici krvavog zločina su se našli pred sudom. Ali pored pojačanih mera obezbeđenja, Ćulom je uspio da mikrofonom pogodi u glavu Jošila, koji se teretio za ubistvo njegovog brata. Slaviša je uhapšen i osuđen i zbog pljačke Pro Kredit banke. Posle kraćeg zatišja, očigledno mafijaška ubistva se nastavljaju u Republici Srpskoj. Proteklih 20 godina u Republici Srpskoj bilo je preko 50 mafijaških ubistava i po pravilu 95% ubistava nije rešeno. Šta je tačan motiv ubistva Slaviše Ćuluma, utvrdit će istraga koja je u toku.